Da li ste spremni za prvi sam reality show na Balkanu? Show u kom će biti svega. Ovo je naša kuća, naša velika kuća u kojoj možete očekivati svašta od droge do seksa, kao što to biva u reality showima. Večeras ćete upoznati i prve takmičare koji će živjeti u ovoj kući. Tako ćete steći i prve favorite. Za koga ćete navijati? Napišite nam nakon što odgledate prvu epizodu. Ja sam voditelj i ima da pravim ludnicu. Prvi takmičar nam je Bošnjo. Bošnjo će vam sam reći o sebi sve što on želi. Šta majiba, ja sam Bosanac, nadimak mi je Bošnjo, a Bošnji pobeđuju svuđe. Svake godine Bosanac u one splačene od zvezde Granda bude prvi. Pozdrav za mog brata Radašina koji je ranije ovdje učestvovao. Očekujte moju pobjedu. Drugi takmičar prvog balkanskog sam reality showa zvanog Veliki brat jeste Dominik. Nadam se da će Dominik reći sve što mu treba. Ja sam Dominik, dolazim iz Pičkovca kojeg nema i na mapi, ali nema veze, garantujem da će jeba sve djevojke ovdje. Volim seksi, rado ga se sjećam, glasajte za mene. Treći takmičar je takmičarka i zove se Mija Trulavišnja. Nadam se da će vam se dopasti. Ja sam Mija Trulavišnja i volim da se drogiram, a od mene možete očekivati svašta i očekujem pobedu. Četvrti takmičar jeste Milunka Fiksni, koja ne želi ništa da priča jer se naljutila. Nažalost, u ovaj epizod nećete čuti ništa od nje. Hvala svima koji ste gledali ovu epizodu, poznali ste prva četiri kandidata, ostatak ćete upoznati u drugoj epizodi. Vidimo se! Glasajte za nas, glasajte za nas.